Manifestacija Privek biće održana i ove godine u Laznici uz poštovanje tradicionalnih seoskih običaja. Organizator je kulturno-umetničko društvo Izvor iz Laznice uz podršku Saveta mesne zajednice Jedinstvo iz Laznice, meštana sela, suorganizaciju turističke organizacije opštine Žagubica i kulturno-prosvetnog centra Jovan Šermanović iz Žagubice uz generalno pokroviteljstvo opštine Žagubica. Po rečima predstavnika organizacionog odbora Miroslava Jovića, manifestacija će biti održana u subotu 10. februara, a dešavanja počinju već iz jutra. Od 8 sati do 12 prikupljamo drva, od 12 do 14 okupljanje učesnika programa, zatim sledi zajednički ručak, od 16 sati defile učesnika programa, od 16:30 tradicionalno paljenje vatre uz poštovanje verskih običaja i tradicije, od 18:30 kulturno-umetnički program domaćih i gostujućih kulturno-umetničkih društava. Manifestaciju Privek, koja će biti održana 10. februara, najavio je i Vlada Lazić, direktor turističke organizacije opštine Žagubica. U Laznici, jednom od najvećih naselja u opštini Žagubica, održava se manifestacija običajnog karaktera pod nazivom Privek. Kroz različite običaje, kao što su puštanje vode, pripremanje vatre i namenjivanje pesme i igre preminulima, meštani pokazuju koliko neguju svoju tradiciju i čuvaju uspomenu na svoje pokojne. Veliki broj učesnika, kako iz same opštine, tako i iz drugih delova Srbije, pa čak i nekoliko učesnika iz zemalja u okruženju, čine ovu izuzetno karakterističnu manifestaciju jednom od masovnijih u ovom delu Srbije. Ovom prilikom upućujem javni poziv građanima naše opštine da svojim prisustvom obogate i uveličaju ovaj događaj.